Ono što za sve vojne penzionere predstavlja najveći problem jesu umanjene penzije. Do kraja marta očekuju odluku Ustavnog suda Srbije, kome su poslali inicijativu za ukidanje zakona na osnovu kojih su pre tri godine smanjene penzije, s obzirom da je ta odluka tada doneta u skladu sa fiskalnom konsolidacijom, a da je sada u zemlji postignuta finansijska stabilnost. I pored povećanja penzija svim penzionerima od decembra prošle godine, vojne su i dalje znatno niže u odnosu na period od pre tri godine. Ako se ovako nastavi s ovakvim sistemom povećanja penzija, mi ne možemo očekivati da ćemo doći na one penzije koje smo imali ranije u iznosima ni za 10 godina. Ukoliko odluka suda bude negativna, obratit će se Evropskom sudu za ljudska prava. Još jedan problem vojnih penzionera je stambeno pitanje. Mi imamo preko 8.000 penzionera, skoro svaki peti penzioner nema rešeno stambeno pitanje. Preko 4.000 penzionera nemaju nikakav stan. Tu do 15 ljudi koji imaju nerešeno stanovno pitanje i ta stambena problematika, što je ona uvijek povika vojnim penzionerima i obezbiljeno sve, nije tačno. Imaju ljudi čak 37-8 godina koji su u svojoj karijeri bili bez stana. Problem zdravstvene zaštite vojnih penzionera u opštini Stara Pazova rešen je još pre nekoliko godina u saradnji sa lokalnom samoupravom. Naši vojni osiguranici, znači ne samo korisnici vojnih penzija, nego i naše porodice, znači su otvorili kartone u domu zdravlja i oni nas, znači, primarno leče ovdje, a nikakvi problem, pošto se specijalistički pregled odvajaju na VMA, znači oni, kao ovaj uput koji se daje ovdje kod nas u domu zdravlja, važi za specijalističko lečenje na VMA, bez ikakvih pečatiranja i bilo čega. Pazovačko udruženje vojnih penzionera broji 226 članova. Na redovnoj izbornoj skupštini za predsjednika je ponovo izabran Stanko Carić. Usvojen je i izveštaj o radu u proteklom četvorogodišnjem periodu, kao i plan rada za naredni period.